U nedelju, dan posvećen Vaskrsenju Hristovom, 11. septembra po novom, a 29. avgusta po starom kalendaru, Pravoslavna crkva molitveno pominje usekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja. Pretečevo slavno je usjeknovenije, smotrenije bisne koje božestveno je, daj sluši voladje, spasovo propovjes prišestvije, dari daje tubo i rodija, bezakonno je ubistvo isprosivši, zakon bo Božini živi vek возлюbi na pritvorni privremeni. Nakon što je krstio Gospoda Isusa Hrista, Jovan je svezan i bačen u tamnicu od strane Iroda Antipe, upravitelja Galileje i Pereje. Sin cara Iroda Velikog, Irod četverovlasnik, to jest vladar četvrtine Judeje, zatvorio je Jovana jer ga je on izobličio zbog ostavljanja zakonite žene i bezakonog življenja sa ženom svoga brata Filipa, Irodijadom. Na svoj rođendan Irod pripremi gozbu za velikaše, vojvode i starešine Galilejske i igra pred njima Saloma, kćer Irodijadina, i ugodi Irodu Antipi i gostima njegovim, i on joj reče: Šta god zatražiš od mene, daću ti, makar to bilo i pola carstva mojega. Tada ona ode kod svoje majke i zapita je šta da traži. A Irodijada, kivno na Jovana Krstitelja, reče joj da traži njegovu glavu. Saloma ode k caru i zatraži da joj odmah na tanjiru da glavu Jovanovu. Irod se tad ožalosti veoma, jer je znao da je on čovek pravedan i svet i mnogo puta je učinio onako kako mu Jovan reče, ali zbog zakletve i zbog gostiju ispuni Salominu želju. Bezvoljno, Irod Antipa posla dželate u tamnicu da poseku Jovana. I oni ispuniše njegovo naređenje i posekoše glavu Jovanovu i na tanjiru je dadoše Salomi, a ona je predade svojoj majci Irodijadi. Tada se Jovanovi učenici u žalosti okupiše i uzeše telo svoga učitelja i položiše ga u grob. Posle toga odoše Gospodu Isusu Hristu i rekoše mu šta se dogodilo. Krstom i stradanjem započet je život krstitelja Gospodnjeg. Krstom i stradanjem je okončan. Ali, kao što je preteča Gospodnji celog života najavljivao carstvo Božije, to je činio i nakon svoje mučeničke smrti, objavivši onima koji su se upokojili ranije slavni dolazak Gospodnji.